izuzetna mi je čast što sam na, kao predsjednik opštine Bačka Palanka od 2013. godine i saradnja sa Ministarstvom odbrane se pokazalo te godine, 2014. i ove godine nastavlja. Sve probleme koje smo nasledili i kao gospodin Gašić kao ministar i ja kao predsjednik opštine datiraju već 30 godina unazad i više. Mi smo negdje prvi ljudi, da kažem tako, izuzetno dobro saradnju imamo sa ministarstvom, nešto smo značajno ulagali, naravno bez ministra, bez ministarstva to ne bi imalo uopšte smisla. Ove godine jedan od najvećih problema koje smo rešili, rešavamo urbanizaciju naselja Karađorđevo. Karađorđevo nikad nije bilo definisano kao naselje. Šta to znači? Odvaljamo građevinski deo poljoprivrednog dela od pre prošle godine ili pretprošle tačno sporazum sa Arapskim Emiratima, ali Rabafedom je zaživio, zahvaljujući opet saradnji Ministarstva odbrane, vojne ustanove i opštine Bačka Palanka i onaj deo najbitnijih komunalnih delova. Znači, urbanizacijom naselja Karađorđevo definišemo i komunalne usluge. Znamo da je to vlasništvo države, Ministarstva odbrane, oni prenose opštini, kao što je zakon kaže od 2011. godine, ko može se baviti komunalnim delatnostima, ne samo baviti se odnošenjem smeća vodovodom, nego i upravljati ima ulagati u infrastrukturu. Stvarno, zahvaljujući ministru, zahvaljujući ovim ljudima, mi smo to definisali i ove godine. I sve ove stvari što idemo i što je ministar spomenuo, Karađorđevo ima brend jedan, brend u bivšoj Jugoslaviji, u bivšoj na svetu kompletno, što ne bi danas iskoristili to. Najbolje, najlepše je znači prvomajski uranak, najveći bio i sigurno će opština Bačka Palanka, kao što je do sada, to podržava tu manifestaciju, sigurno će i u narednom periodu podržati.